Obavještavamo javnost Bosne i Hercegovine i svjetsku javnost da je Savez ratnih vojnih invalida paraplegičara Federacije Bosne i Hercegovine uputio otvoreno pismo međunarodnim institucijama, prvenstveno visokom predstavniku za Bosnu i Hercegovinu, njegova ekscelencija gospodin Christian Schmidt. Pismo je upućeno 22.10.2021. godine na engleskom jeziku i na sljedeće institucije. Šef delegacije Evropske unije i specijalni predstavnik Evropske unije u Bosni i Hercegovini, predsjednik Evropskog parlamenta, visoki predstavnik Evropske unije za vanjsku politiku, predsjednik Sjedinjenih Američkih Država i predsjednik Republike Turske. Odlučili smo se da javnost upoznamo na ovakav način i da pismo uputimo navedenim institucijama upravo zbog teške i vrlo ozbiljne političke situacije u Bosni i Hercegovini. U nastavku naše pismo prenosimo u cijelosti. Uvaženi visoki predstavniče, u ime svih nedužnih žrtava genocida, u ime pravde i u ime mirne budućnosti u Bosni i Hercegovini, na Balkanu, u Evropi, u cijelome svijetu, pozivamo vas da hitno reagujete i pomognete očuvanju mira i odblokirate rad institucija u međunarodno priznatoj državi Bosni i Hercegovini. Zbog ultranacionalističke, separatističke, fašističke politike koju vodi i predvodi Milorad Dodik, u Bosni i Hercegovini je ugrožen mir. Pozivamo vas da prije nego što bude kasno, da zaustavite ratno-huškačke politike predvođene Miloradom Dodikom, a koje dolaze uglavnom iz entiteta u Dejtonu nazvanog Republika Srpska. Svojim proizvoljnim tumačenjem Dejtonskog mirovnog sporazuma politike iz entiteta Republika Srpska blokiraju Bosnu i Hercegovinu u svim njenim demokratskim i ekonomskim i euroatlantskim procesima. Na takav način drže taocima građane Bosne i Hercegovine koji su bili žrtve istih politika i 90. godina u agresiji na Bosnu i Hercegovinu. Politike predvođene Miloradom Dodikom građane Bosne i Hercegovine vraćaju u mračna vremena 90. godina, kada su presuđeni ratni zločinci koje oni danas odlikuju, veličaju i slave, pravili etnički čiste teritorije i činili najgnusnije zločine. Logori, masovna ubijstva, silovanja djevojčica, žena, žive lomače, mučenja, masovne grobnice. Sve se ovo dešavalo planski, sistematski i organizovano. Te politike od 90. godina su ostale aktuelne do danas, manje ili više izražene. Napominjemo da je zakon o zabrani negiranja genocida, koji je nametnuo visoki predstavnik Valentin Incko, tim snagama samo povod za blokadu države, ali suštinski razlog vodi svoje korijene iz političke matrice Slobodana Miloševića. Negiraju genocid. Kao dokaz tome navodimo da je Milorad Dodik do sada vršio blokadu državnih institucija konstantno. To dozirao prema svojoj volji i iz vlastitih razloga. Time je na najgori mogući način zloupotrijebio entitetsko glasanje i pravo veta srpskih predstavnika na svim nivoima vlasti. Ove politike, predvođene Miloradom Dodikom, otvoreno ruše ustavno-pravni poredak države Bosne i Hercegovine. Iako je počinjen genocid u cijeloj Bosni i Hercegovini, na kraju je presudom Međunarodnog suda za ratne zločine u Hagu dokazan genocid u Srebrenici.
Ovakve politike i zločini nagrađeni su sa 49% teritorije države Bosne i Hercegovine, entitetom ekskluzivno nazvanim etničkim predznakom jednog naroda Republika Srpska. U entitetu Republika Srpska zbog ovih politika nije proveden aneks 7 Dejtonskog mirovnog sporazuma kako je predviđeno, kojim se garantuje povratak protjeranih. I onaj dio koji se vratio, ugrožena su im osnovna ljudska prava, pravo na jezik. Povratnici se često zastrašuju i nije im garantovana sigurnost. Primjer tome navodimo da su do sada povratnici i ubijani u ovom entitetu, a niti jedan slučaj do sada nije procesuiran i kažnjen. Kao što su 1993. godine javno ponizili NATO snage, vezujući francuske i ostale pilote za stubove i uzimajući ih za taoce, tako i sada drsko i bez imalo srama omalovažavaju institucije OHR-a, Evropske unije i Sjedinjenih američkih država. Milorad Dodik javno prijeti Evropskoj uniji da, ukoliko usvoji sankcije prema njemu, to će biti kraj države Bosne i Hercegovine, poručuje. Mi pitamo, da li se to Evropska unija uplašila Dodikovih prijetnji i odustala od već najavljenih sankcija, o kojima više niko i ne govori? Da li će ovakva opasna, ludačka, rušilačka, bezobzirna i fašistička politika ponovo biti nagrađena? Da li će se ponovo tražiti da sa ovakvim ludacima, opasnim po mir, pravimo kompromis ili će oni biti sankcionisani? Ovakve politike nisu prijetnja samo Bosni i Hercegovini i njenim građanima, već i Evropi i svijetu. Potpisivanjem Dejtonskog mirovnog sporazuma, koji se desio u vrijeme dok je armija Republike Bosne i Hercegovine bila u stanju da oslobodi zemlju, Sjedinjene Američke Države i evropske zemlje su preuzele obavezu da štite Dejtonski mirovni sporazum i garantuju njegovu provedbu. Neadekvatan i neblagovremen odgovor međunarodne zajednice 90. godina je doprinio počinjenim zločinima nad građanima Bosne i Hercegovine. U 21. vijeku, u srcu Evrope, pred očima cijelog svijeta, u tada zaštićenoj zoni Ujedinjenih nacija, počinjen je zločin genocida. Dužno poštovanje poštenim ljudima, političkim i drugim faktorima u Evropi, Sjedinjenim Američkim Državama i svijetu, koji su pokazali volju i trud da se zlo spriječi 90. godina i na kraju doprinijeli miru u Bosni i Hercegovini. Građani Bosne i Hercegovine su bili uvjereni da će Dejtonski mirovni sporazum pomoći izgradnji trajnog mira, funkcionisanju države, državnih institucija i čvrstu vladavinu prava za sve njene građane. Međutim, njegovo proizvoljno tumačenje koristi se kao jak mehanizam osporavanju i na kraju planiranom sistemskom rušenju države. Tome svjedoči sve ove godine kontinuirano miješanje u unutrašnje stvari Bosne i Hercegovine, politika zvaničnog Beograda i zvaničnog Zagreba. Odgovor Beograda i Zagreba za njihovo miješanje u unutrašnje stvari Bosne i Hercegovine je da su Srbija i Hrvatska potpisnice Dejtonskog mirovnog sporazuma. Zbog toga od međunarodnih institucija posebno tražimo da se zvaničnom Beogradu i Zagrebu pravilno protumači zašto su Srbija i Hrvatska u stvari bile potpisnice Dejtonskog mirovnog sporazuma. U pogledu Bosne i Hercegovine,
U kontekstu Dejtonskog mirovnog sporazuma smatramo kada međunarodne institucije Beogradu i Zagrebu precizno i jasno daju do znanja u kojim granicama su njihove ustavne nadležnosti, tada će bez ikakve sumnje problemi unutar Bosne i Hercegovine biti lakše i brže riješeni. Na divljanje povampirenih nacionalističkih politika, međunarodne institucije se ponašaju danas slično kao 90. godina, djelujući samo verbalno, izražavajući zabrinutost bez konkretnog rezultata, dok povampirene fašističke politike uzimaju sve više maha. Narodna izreka, da bi zlo pobijedilo, potrebno je samo da dobri ljudi ne čine ništa. Građani Bosne i Hercegovine neće sebi dozvoliti da u nedogled budu taoci u okovima separatističkih i fašističkih politika. Građani Bosne i Hercegovine neće dozvoliti sebi nikada više da čekaju u redovima za klanje i silovanje i masovne grobnice. Bez obzira na cijenu, nikada nećemo dozvoliti da pedalj države Bosne i Hercegovine dođe u pitanje. Pozivamo međunarodne institucije da spriječe zlo prije nego što bude kasno. Zaustavite povampireni fašizam koji svojim djelovanjem priziva ponovo krvoproliće na ovim prostorima, a građani Bosne i Hercegovine žele mir. Sa čvrstim uvjerenjem da ćemo zajedno sačuvati mir, izgraditi državu Bosnu i Hercegovinu kao građansku, demokratsku, ravnopravnu za sve njene građane, unaprijed zahvaljujemo. S poštovanjem, pismo potpisujem ja, predsjednik Saveza Mujo Aganović.